Dan opštine Lebane, kao i opštinska slava Sveti velikomučenik Dimitrije Mitrovdan, obeleženi su danas tradicionalno jutarnjom liturgijom u crkvi usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja i presecanjem slavskog kolača u sali Skupštine opštine Lebane. Ja vam donosim blagoslov njegovog preosveštenstva episkopa Niškog gospodina Arsenija, koji danas nije mogao ovdje da bude sa vama, ali ja donosim blagoslov i velike pozdrave u nadi da ćemo i dalje zajedno slaviti u zajednici jednoj biti i raditi za dobrobit ovog naroda. U moje lično ime čestitam vam slavu ovaj praznik, da svi zajedno proslavite i proslavimo današnji dan ovdje kod vas i da nastavimo sa uspjesima i na dobrobit, kao što sam rekao, ovoga naroda. Neka vas Gospod Bog sve blagoslovi, svako dobro da u narednim godinama. Amin. Bože. Amin. Ovogodišnji domaćin Nataša Stojanović iz Bošnjaca slavski kolač za narednu godinu predala je Predragu Cvetkoviću. Svečanosti su, pored članova kabineta, predsjednika i uposlenika opštinske uprave, prisustvovali i gosti iz Bele Palanke i Malog Zvornika, sa kojima je, nakon presecanja slavskog kolača u kabinetu predsjednika, potpisan sporazum o uspostavljanju saradnje. Predsjednici privremenog organa opštine Bela Palanka, Mali Zvornik i Lebane, Goran Miljković, Zoran Jevtić i Ivan Bogdanović, izrazili su obostrano zadovoljstvo povodom početka jedne uspešne saradnje. Ono što je za mene najbitnije, da povežemo i umrežimo privredu naše dve opštine, jer kad umrežimo privredu i na taj način ojačamo naše privrednike iz Bele Palanke, iz Lebana, dostićemo taj cilj koji je za sve nas dostižan, to je da podignemo ekonomsku razvijenost svih naših opština. A kad podignemo ekonomsku razvijenost, onda ćemo da podignemo i standard, imaće bolji život pred svega naši građani. Mi, pored naših, da kažemo, već Justinijana Prima i ove, da kažemo, čepijade 4x4, imamo još nešto što povezuje naše dve opštine, vi ste poznatiji po tome, ali vidjet ćemo da se dogovorimo da to bude možda stazama Justinijana. Mi imamo arheološko nalazište za vreme cara Justinijana, 40 hektara, koje tek faktički čuće se u narednom periodu, nadam se, bar približno kao kod vas, i onda na neki način ćemo i to vidjeti, da dogovorimo se kako da to na neki način, ko bude dolazio kod vas, da upoznamo da to postoji i u Malom Zvorniku ili obrnuto. I kao što je Goran rekao, što se tiče i privredne saradnje, naravno i Zoran vezano i za kulturnu saradnju, istorijsku saradnju i mnogo toga šta nas povezuje, šta nas veže, i gde smo u prethodnom periodu i pored ovog sporazuma koji smo danas potpisali, koja je jedna tehnička stvar, ali koja nam daje još više
obaveze da u narednom periodu budemo još bolji, još povezaniji i da na taj način omogućimo bolji život svim građanima naših opština. Ovo je stvarno jedno veliko prijateljstvo, jedna velika podrška u svim segmentima. Mi, pored tog sporazuma koji smo danas potpisali za sve konsultacije, jednostavno prevazilaženje nekih situacija vođenjem lokalne samouprave, tu smo svakome na raspolaganju. Nakon obeležavanja slave u Domu kulture Radan održana je svečana akademija uz prisustvo ministra državne uprave i lokalne samouprave Aleksandra Martinovića, državnog sekretara Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Dragana Stevanovića, izaslanice predsednika Republike Srbije Verice Lazić, direktora regionalne privredne komore Leskovac Gorana Jovića, načelnika Jablaničkog upravnog okruga Miloša Ćirića, vojske, policije, sveštenstva, predstavnika drugih gradova i opština, kao i direktora, odbornika i većnika. Prisutnima se obratio predsednik privremenog organa opštine Lebane, koji je ovom prilikom podsjetio na sve projekte koji su realizovani u ovoj opštini, zahvaljujući velikoj podršci vlade Srbije. Radili smo na putnoj infrastrukturi, građanima ponudili olakšice pri energetskoj sanaciji objekata, unapredili životnu sredinu, ugostili mnoge ministre, ambasadore i imali tu čast da organizujemo 100 dana rada vlade Republike Srbije u našem Lebanu i budemo dobri domaćini. Brižljivo smo pratili i nagradili sve uzraste učenika kroz školovanje, izdvojivši značajna novčana sredstva iz našeg budžeta. Prvake motivišemo za početak školovanja, uručivši im rančeve i novčana sredstva kao pomoć njihovim porodicama. Omogućili smo besplatan prevoz svim učenicima od škole i postigli jedan značajan rezultat u toku ove školske godine, a to je da 82% dece sa teritorije naše opštine upiše srednje škole u opštini Lebane. Već po tradiciji, zaslužnim pojedincima koji su dali doprinos razvoju opštine Lebane, na Mitrovdan su uručena i osmonovembarska priznanja. Za izuzetan doprinos u napređenju u razvoju Lebana u oblasti privatnog preduzetništva, pohvala je uručena Saši Krstiću, a za posebne zasluge i nesebičnu pomoć koju pruža građanima Lebana, nagrađen je dr. Bojan Stanković. Povelja za izuzetne rezultate i dostignuća i nesebično pružanje pomoći građanima uručena je Ministarstvu unutrašnjih poslova Sektoru za vanredne situacije Vatrogasno-spasilačkog odeljenja u Lebanu, druga opštini Trgovište za saradnju i doprinos u razvoju opštine i treća Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave i ministru Aleksandru Martinoviću za izuzetan doprinos i afirmaciju Lebana koji se ovom prilikom obratio u ime nagrađenih.
Jedna od poslednjih akcija koje je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave preduzelo, odnosno jedan od najznačajnijih projekata koji smo uspešno realizovali u opštini Lebane zajedno sa ljudima koji vode ovu opštinu, jeste otvaranje jedinstvenog upravnog mesta i to jedinstveno upravno mesto smo zajedno otvorili predsednik opštine Ivan Bogdanović i ja u aprilu ove godine. U toku su radili na realizaciji još jednog zajedničkog projekta koji je za građane Lebana od velikog značaja, to su radovi na izgradnji zelene pijace i sad će me predstavnici opštine Lebane verovatno malo i da kritikuju zato što malo kasnimo u tome, ali evo jedna dobra vest za vas. Danas, a najkasnije sutra na portalu javnih nabavki bit će stavljena javna nabavka za izvođača radova za izgradnju zelene pijace u opštini Lebane. Dobit ćete jednu veoma lepu i funkcionalnu zelenu pijacu. Mislim da će to ne samo da estetski unapredi izgled opštine Lebane, koja je inače lepa opština, nego da će ta pijaca zaista da bude jedno značajno mesto gde će se ljudi susretati. Za izuzetne zasluge i doprinos razvoju opštine Lebane, plaketa koja će naknadno biti uručena, dodeljena je premijerki vlade Srbije Ani Brnabić. Prisutni su tokom akademije imali priliku da pogledaju promo film o svemu što je urađeno u Lebanu prethodne godine, kao i da uživaju u kulturno-muzičkom delu programa u kome su nastupili operski pevač Miloš Radović i učenici Lebanske gimnazije Stojan Ljubić.